Tako je bilo na Ora Vranje. 80. godine obeležili su omladinske radne akcije širom bivše Titove i post-Titove Jugoslavije. Časlav Trajković je bio jedan od komandanata Vranjske akcije, a dr. Goran Radojčić učesnik više saveznih akcija i udarnik. Pored toga što su pošumljene izvešene površine, urađen veliki posao, ne samo u Vranju nego i u Jugoslaviji, naša brigada je bila zastupljena na svim radnim akcijama, maltene posleratnih, sve do kraja 87. 8. godine. A vreme ćemo pamtiti po druženju, po na neki način udelu omladine u vaspitanju. Upoznavanje mnogo ljudi, njihovi običaj, da kažem, njihov način života, jednostavno druženje i širenje tog tadašnje, da kažem, duha bratstva i jedinstva među narodima i narodnostima. Na jugu Srbije protutnjalo je više akcija. Veliki trud je ostavio duboki trag, stotine hiljade hektara šuma. Ovo zeleno blago nema cenu. Prvo, ako su šume pluća ljudi, da tako kažem, radom ovih omladinske radne akcije Vranje, od 81. do 88. godine, urađeno je dosta, podignuto je 3700 hektara novih, iznegovano oko 1700 hektara starih zasada. Milioni brigadira su posle rata gradili autoputeve, mostove, pruge, fabrike, pa čak i čitave gradove poput Novog Beograda. Tako na sistemu hidrocentrala Vlasina bilo čak 140.000 mladih, a na deonici autoputa Grdelica Skoplja blizu 47.000. U Beočinu je 2010. uz učešće mladih sa prostora bivše Juge organizovana prava savezna omladinska radna akcija pod nazivom Nostalgija. Brigada iz Srbije, Slovenije i Makedonije radila u Kraljevu na otklanjanju posljedica majskih poplava. Radilo se po sloganom Ora nije fora. Imaju li šanse radne akcije danas? Pa ja mislim da bi. Nema loše omladine, treba ih dobro organizovati, treba ljude pozvati. Normalno da bi bili raspoloženi da mjesec dana izdvoje svog rada da doprinesu današnjem razvoju društva. Verujem da bi se javili možda i stari akcijaši, pa eventualno pored njih i mladi ljudi koji bi pored njih shvatili šta znači taj rad, dobrotvorni, druženje, upoznavanje. Radni zadatak na pošumljavanju nije obavljen do kraja i da ga još uvijek ima. Pogotovo u slivu Banjšnice, na očuvanju i naše akumulacije koja je vitalno značaja za život. Rad, humanost i solidarnost potrebni su nam više nego ikada. Ostaje nada da će neke od narednih generacija poput Evergreen muzike obnoviti i te prave vrednosti. Da Ora ne bude samo fora. Svoju zemlju srcem gradi.